Tokom vikenda zrenjaninski ljubitelji sporta moći će da gledaju dve ekipe iz Užica. U subotu 31. januara od 17 časova u novoj hali sportova igra se košarkaška utakmica 15. kola druge lige između Proletera i Slobode iz Užica. Nakon poraza u prošlom kolu protiv vodeće Mladosti u Zemunu, zrenjaninci će imati priliku da domaćoj publici prirede lepšu košarkašku predstavu. Pa dobro, to je utakmica sa Zemunom, to je prvo kolo sa drugog dela prvenstva, sa najboljom ekipom u ligi koja je stvarno zaslužuje ulazak u prvu A saveznu ligu. Ali smo igrali smo jednu kvalitetnu utakmicu gdje smo izgubili 10-12 razlike. Mislim da nije ostao neko naročito traga, nismo se nadali nekog pobedi, ali nadali smo se što bilo dobro i niko od igrača nije bio povređen i mislim da spremno očekujemo drugu golu. Pa naravno, ekipa iz Užica, neugodan protivnik, sad dobra ekipa, s dobrim trenerom, prvi imaju veoma veliko prvoligaško iskustvo, ali zbog teškog rasporeda drugog dela prvenstva, mi moramo da dobijemo ovu utakmicu. Spomenuli ste da niko od igrača nije povređen, znači istrčavate kompletni? Da, ovo je znači jedno od retkih utakmica gdje smo kompletni, naravno neće biti tu Markovića koji je već povređen par mjeseci, ali u principu ekipa, ovo je 12 igrača što su iz Rejna, svi su tu i idemo kompletno, znači kompletno zrenjskom ekipom na ekipu Užica. Znači zrenjskoj publici možemo obećati jednu odličnu košarkašku predstavu? Pa da ćemo sve od sebe, to možemo da obećamo, znači veliki trud i napor, znači i nadamo se pobjedi. Odbojkašice MD Zrenjanina dočekuju jedinstvo iz Užica u najznačajnijoj utakmici prvenstva. Susret se igra u subotu 31. januara u 20 časova. Eventualnom pobjedom Zrenjaninke bi izbile na prvo mesto na tabeli. Mi ćemo dati sve od sebe, nadam se da se devojke dobro da odigraju. Ako budemo dobro odigrali ono što smo trenirali i radili, ja ne sumnjam da će biti tu i rezultati pobjeda. Mi ćemo ići na pobjedu, daćemo sve od sebe. Mi se trudimo da se pripremimo kao za svaku utakmicu, vredno treniramo, radimo, pružit ćemo svoj maksimum, igramo kod kuće pred svojom publikom. Odbojkašice Kleka svoju utakmicu protiv ekipe Futoga igraju u nedjelju 1. februara u 18 časova. Rukometašice Proletera u okviru 11. kola Superlige gostuju u Svilajncu ekipi Radičkog. Jedino pobjeda im daje realne šanse za opstanak u društvu najboljih.